Dobro večer, gledate Dnevnik. Ovo su vijesti koje su obilježile dan. Pucnjava u osnovnoj školi Lukavac grad. Bivši učenik upucao nastavnika. Pacijent je stabilan, ali da li životno ugrožen? Maloljetnik uhapšen. On je ispalio više hitaca prema nastavniku. Jednim vitrenom ga je ustrijelio, nakon toga je odbacio pištolj. Privedeni njegov otac. Ja sam se jutro zaledla kad sam čula. Zbog tragedije u Lukavcu prijevremeno završena školska godina u Tuzlanskom kantonu. Možemo li prevenirati umjesto sanirati? Ko je zakazao, sistem ili društvo? Napušta li Zlatko Knežević Ustavni sud Bosne i Hercegovine? Zahtjev za penzionisanje navodno podnio, a obavijestio Narodnu skupštinu Republike Srpske. Mislim da je on postupio po svojoj savjesti. Nešto što niti uznemirava realnost, niti proizvodi afere. Srbijanska policija uhapsila trojicu kosovskih policajaca. Vole glavu! Beograd tvrdi da su uhapšeni na teritoriji Srbije, a Priština da su oteti na Kosovu. Donosimo priču iz sela Šurmanci kod Čapljine o vandalizmu tinejdžera i životnoj lekciji njihovih roditelja. Tragedija u Lukavcu. Jutros je bivši učenik osnovne škole Lukavac grad hicem iz pištolja ranio nastavnika engleskog jezika Nedima Osmanovića. Brzom reakcijom službe hitne medicinske pomoći ranjeni nastavnik je prebačen u Univerzitetsko klinički centar Tuzla. Učenik koji još nema punih 14 godina uhapšen je. U međuvremenu priveden je i njegov otac. Sa teškom i po život opasnom ustrelnom ranom u predijelu vrata, nastavnik iz osnovne škole Lukavac grad jutros je hospitaliziran u UKC Tuzla. Pacijenta su ljekari pri samom dolasku morali reanimirati, a postupak oživljavanja je ponovljen i tokom operativnog zahvata. Riječ je o ranama koje su mogle završiti kobno, no na sreću brzo se djelovalo. Zahvat je obavljen uspješno. U oko 12 sati i 30 minuta je pacijent nakon dodatnih dijagnostičkih procedura i obrade prebačen na jedinicu intenzivnog liječenja na kliniku za anesteziju i reanimatologiju i prema informacijama koje sam dobio prije par minuta od načelnice klinike za anesteziju i reanimatologiju, pacijent je stabilan, ali da li životno ugrožen. Za ovakvo stanje osumnjičen je 14-godišnjak, bivši učenik osnovne škole Lukavac grad, kojim je kao disciplinska mjera zbog ranijeg problematičnog ponašanja u školi određeno prebacivanje u osnovnu školu Lukavac mjesto. Maloljetnik je zadržan u policijskoj upravi u Lukavcu. On je ispalio više hitaca prema nastavniku, jednim vitrenom ga je ustrijelio, nakon toga je odbacio pištolj. Pištolj je pronađen u krugu škole i on će biti predmet vještačenja. Kako saznaje federalna televizija, ovaj 14-godišnjak je i ranije zbog problematičnog ponašanja prebacivan u drugu školu. Pohađao je i katolički školski centar u Tuzli, odakle je nakon pritužbi učenika i roditelja izbačen. Mjere premještanja iz škole u školu nisu urodile promjenom u ponašanju, nego su rezultirale krivičnim djelom. No, iako ih čine, maloljetnici mlađi od 16 godina ne mogu odgovarati za svoja krivična djela. Umjesto toga, nadležni djeluju u skladu sa Zakonom o zaštiti i postupanju sa djecom i maloljetnicima u krivičnom postupku i Zakonom o zaštiti osoba sa duševnim smetnjama Federacije Bosne i Hercegovine. Svakako će svi relevantni izvještaji biti dostavljeni tužilaštvu, a nakon toga ono što tužilac mora je donijeti naredbu da se neće provoditi istraga kad govorimo o djetetu počiniocu krivičnog djela. Međutim, poduzimaju se ove druge radnje, a to je uz kontakte sa centrima za socijalni rad, medicinskim institucijama, oko smještaja ovog djeteta. Odakle 14-godišnjaku oružje i kako ga je unio u školski objekat još nije poznato. U istragu su uključeni dežurni tužilac koji obavlja nadzor nad istragom, te tužilac za maloljetnike koji poduzima mjere i radnje u odnosu na dijete. Potvrđeno je iz tužilaštva Tuzlanskog kantona. Po posljednje informacije slikom idemo do Lukavca. Tamo je od ranih jutarnjih sati naša Dino Durmić. Dino, za početak, kako je ranjeni nastavnik? Pa Mina, ja sam malo čas razgovarao sa Ersijom Maščerić Mujedinović, glasnogovornicom Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, koja je za federalnu televiziju potvrdila da je pacijent Nedim Osmanović zadobio teške tjelesne povrede, da je trenutno stabilan, da je skinut sa aparata za mehaničku ventilaciju i da samostalno diše. A jutrošnja pucnjava u osnovnoj školi Lukavac grad u Lukavcu zasigurno je slučaj koji je uzdrmao bosansko-hercegovačku javnost. Bivši učenik ove škole koji ima nepunih
14 godina pod izgovorom da želi vratiti knjige u školsku biblioteku. U prostorijama škole je upotrijebio vatreno oružje i tako nanio teške i opasne povrede nastavniku engleskog jezika Nedimu Osmanoviću. U školi je vladala haotična situacija, a maloljetnik je, kako neslužbeno saznajemo, ovaj čin najavljivao i ranije, budući da je zbog određenih problema i lošeg vladanja prebačen u drugu školu. Policijski službenici po naredbi nadležnog suda i nalogu tužilaštva obavili su i pretres porodične kuće u Lukavcu, te slobode lišen otac djeteta koje je jutro spucalo u nastavnika u osnovnoj školi Lukavac grad. Građani Lukavca sa kojima smo razgovarali danas bili su uznemireni i izrazili su zabrinutost. Nikome nije jasno kako je dijete došlo do pištolja i zašto ovaj slučaj nije ranije spriječen, budući da su skoro svima u Lukavcu poznate informacije o devijantnom ponašanju ovog maloljetnika. Pogledajmo anketu. Nastavnici nemaju autoriteta nikako. Roditelji loše odgajaju. Ne znam šta bi još, onda vjerovatno trend iz Srbije i tu ima veze sigurno. Ja sam se jutro zaledila kad sam čula. Stvarno jadno i tužno. Ne znam ko čovjek da žali. Ili odrasli ili djecu. Sve ja mislim do sistema. Ništa nemam komentara, samo nevalja. Eto, djeca ubijaju odrasli. A sa mnom je ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Hajrudin Mehanović. Ministre, evo ja sam malo prije rekao da je izvršen pretres porodične kuće, pa evo one informacije iz prve ruke za što se sumnjiči otac ovog djeteta. Dakle, pretres je izvršen, kao što ste rekli, po nalogu nadležnog tužilaštva i suda, a na okolnosti vatrenog oružja koje je korišteno jutros prilikom ovoga događaja u ovoj školi i ono što sve upućuje na to da je, dakle, naoružanje bilo u vlasništvu ove porodice, da je djed ovog djeteta bio vlasnik naoružanja koje je upotrijebljeno, da je nakon smrti djeteta to naoružanje trebalo biti vraćeno nadležnu policijsku upravu, što nije učinjeno, i sve te okolnosti kao i način na koji je roditelj vodio brigu, odnosno starao se o svom djetetu, upućuju da je isti osumnjičen za nekoliko krivičnih djela, između ostalog i zanemarivanje i zlostavljanje djeteta, kao i nelegalno držanje naoružanja koje je, evo, nažalost izazvalo ove posljedice koje danas imamo. Ministre, u pitanju je dijete. On ima nepunih 14 godina. Prema mojim informacijama, on ne može ni prekršajno odgovarati. Dakle, u pravu ste, ni krivično ni prekršajno nije odgovoran, ali neko drugi mora biti odgovoran za takvu djecu. Ono što ste vi, što građan, dakle, opravdano izražava nezadovoljstvo, to je da su nadležne institucije u nekoliko navrata se bavile ovim djetetom i ovim problemima koje dijete izaziva, i sama činjenica da je moralo biti premješteno kao mjera disciplinska prema njemu iz ove škole u jednu drugu školu ukazuje da je dijete problematičnog ponašanja. On za nepuni mjesec dana puni 14 godina i tad se okolnosti u potpunosti mijenjaju. Međutim, sa današnjim danom on je praktično neodgovoran u ovom našem zakonodavstvu i mi mislim da samo zakon o zaštiti osoba sa duševnim smetnjama bi ga eventualno mogli tretirati u ovom trenutku, zato on upućen na nadležnu psihijatrijsku kliniku radi procjene njegovog zdravstvenog stanja i daljnje postupanje. Ovdje, dakle, odgovornost je na svim sferama društva, ali prije svega na porodici koja je morala povesti računa šta dijete radi, na koji način se postupa i kako je došlo u posjed ovog naoružanja koje je bilo predmet izvršenja ovog krivičnog djela. Kako sačuvati djecu? Kakva nam je sigurnosna situacija na području Tuzlanskog kantona? Koliko su građani sigurni? Dakle, ovaj incident ne može pokvariti opštu sliku sigurnosti na području Tuzlanskog kantona. On svakako izaziva jednu zabrinutost u širim društvenim. Društvo je generalno uznemireno ovim događajem i opravdano uznemireno. Ja sam i danas rekao, srećna okolnost je da je kraj školske godine, imamo sad svi zajedno vremena, nekih 2 mjeseca se pripremamo za narednu školsku godinu, a u tom periodu mi ćemo za sutrašnju sjednicu vlade, za narednu sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona detektovati sve ove slabosti u našem društvu koje su od još dalekog događaja u Sarajevu, ubistva Denisa Mrnjavca, do danas je prošlo više od 15 godina, mi se nismo pomakli sa mrtve tačke, samim tim da ne znamo sad u ovom trenutku gdje sa ovim djetetom. I evo, prebacujemo loptu da li će to biti KC u Tuzla ili Sarajevo koji će, evo, započeti liječenje ove očito duševno oboljele osobe, nažalost djeteta koji ima samo 14 godina i pred njim je čitav život.
Dakle, mi nismo kao društvo našli adekvatne odgovore i očito je krajnje vrijeme počnemo tražiti rješenja za ove probleme. Ministre, ne tako lijep podatak, neke informacije govore da je Bosna i Hercegovina 11. u svijetu, odnosno da su građani 11. u svijetu po broju posjedovanja nelegalnog oružja. Kakva je situacija glede toga na području Tuzlanskog kantona? Znam da pripadnici policije kontinuirano izvode akcije oduzimanja tog nelegalnog oružja. Mi smo nakon ovih dešavanja u Srbiji, dakle prije nešto više od mjesec dana, započeli jednu akciju kontrole prije svega legalnog naoružanja. Kod imalaca, nosilaca dozvola za naoružanje, nekoliko desetina hiljada i onih koji imaju legalno naoružanje, i ono što smo mi uradili pred blizu 1000 kontrola koje su izvršene u ovom periodu, smo ustanovili da oni koji imaju legalno oružje da se prema njemu odgovorno ponašaju. Očito je da je problem nelegalnog naoružanja ono za koje mi ne znamo. Policija ono što može učiniti je, dakle, da prilikom nekih drugih akcija, nekih drugih aktivnosti prema kriminalnim licima dolazi do saznanja o nelegalnom naoružanju koje je predmet izvršenja nekih drugih krivičnih djela. Ovdje je potrebna akcija, šira društvena akcija, prije svega razvijanje svijesti kod svih nas da je nelegalno naoružanje predmet koji može izazvati nesreće kakva je danas viđena u Lukavcu, sutra može biti u bilo kojem drugom prostoru Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine. Mi smo jučer imali obilježavanje 10. godišnje potpisivanja memoranduma između EUFOR-a u Bosni i Hercegovini i svih sigurnosnih agencija u Bosni i Hercegovini. Jedan od fokusa saradnje je upravo na rješavanju nelegalnog naoružanja kojeg je u Bosni poslije ovog rata prije 30 godina ostalo više nego u bilo kojoj drugoj zemlji Europe, i ove sadašnje parametri su još i da kažemo povoljni, odnosno ono što je bilo. Međutim, očito je da je nedovoljno toga učinjeno i da ćemo svi zajedno morati učiniti puno više kako bi živjeli u sigurnijem okruženju. Hvala vam za gostovanje. Hvala vama i nadam se da će informacije sa UKC-a biti još bolje. Svakako. Tome se svi nadamo. Dakle, bio je to ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Hajrudin Mehanović. A između ostalog reagovali su i savjeti roditelja Tuzlanskog kantona koji su izrazili zabrinutost istakavši da ova tragedija svima nameće obavezu da se aktiviraju iz oblasti svojih kompetencija i znanja i time doprinesu prevenciji ovakvih događaja. Održan je niz sastanaka predstavnika vlade Tuzlanskog kantona i drugih nadležnih institucija i ustanova. Nastava u školama na području Tuzlanskog kantona je obustavljena. Evo izjave ministra obrazovanja i nauke. S obzirom na ovaj događaj, Ministarstvo obrazovanja i nauke donijelo je odluku da se sa današnjim danom završava nastavna godina u svim osnovnim i srednjim školama na području Tuzlanskog kantona. Do nove školske godine vlada Tuzlanskog kantona u saradnji sa Skupštinom Tuzlanskog kantona, ali i svim drugim relevantnim faktorima u društvu, nastavit će sa provođenjem aktivnosti s ciljem osiguranja sigurnijeg okruženja u školama. A u nastavku ćemo se posvetiti i sociološkom aspektu ovog problema. Naša gošća je profesorica sociologije Smiljana Vovna. Profesorice, znam da ste kroz svoj rad stalno u kontaktu sa učenicima, sa nastavnicima, sa vašim kolegama. Danas ste objavili jedan zanimljiv status na društvenoj mreži. Sistem je zakazao. Da. Ja bih prije svega, ako mi dozvolite, da zaželim brz oporavak kolegi Osmanoviću sa nadom da je on mlad čovjek i da će se izboriti sa svim ovim nedaćama koje su ga snašle. Tako je, kada se nešto desi, a danas smo svjedočili posljedici jednog čina kojeg, ja bojim se, smo ga mogli spriječiti, onda svi reaguju i kažu institucije sistema nisu odradile svoj dio posla. U suštini, bojim se da ne znamo šta spada u te institucije sistema i šta taj sistem čini. Ja ću to, ako mi dozvolite, metaforički reći, sistem je jedan lanac koji je sastavljen iz niza karika. Svaka karika čini jedan segment društva. Ako ne podmazujemo taj lanac, bojim se da će on korozirati i da će pući. Koja karika, profesorica, je zakazala u ovom slučaju? Evo ovdje krenut ću od porodice pa ću se nadovezati za školu. Uvijek tražimo uzroke u porodici. Djeca, nažalost, ne mogu da biraju u kakvim porodicama će da se rađaju i da odrastaju. Porodica je svakako sigurno ta prva koja treba da reaguje. Međutim, mi u ovom postratnom i postindustrijskom vremenu, tranzicijskom
kratkom vremenu doživljavamo obrnutu socijalizaciju, gdje roditelji ne smiju i ne usuđuju se da kritikuju svoju djecu, nego da od djece oni trpe ukore, jer demokratija koja je ovdje na snazi nam je donijela i prava koja imaju djeca, ljudska prava, a oni podrazumijevaju da mogu da prijave i za nasilno ponašanje svojih roditelja. Znači, prva karika gdje nastaje problem je sigurno porodica. Međutim, škola i obrazovni sistem je tu ona druga koja nadovezuje. Ono što mi u školi treba da prepoznamo kao problem i da ga detektujemo, bojim se da nemamo vremena. Toliko je jedan nastavnik zatrpan raznim obavezama, počeo od nastavnog plana i programa, od silnih statističkih podataka, od svega onog administrativnog posla koji nas tjera da završimo to na vrijeme, da se tom odgojnom procesu jako malo u stvari u suštini mi bavimo. Jedina podrška u svemu tome nam mogu biti roditelji, ali nažalost mi ne naiđemo na razumijevanje od strane roditelja. Ako bi mogla poruku, evo, tu neku vezu između porodice i škole da napravim, da kažem kada razrednik ili nastavnik, kada pozove roditelja i kada mu ukaže na problem koji njegovo dijete ima, da ti roditelji nas ne doživljavaju kao neprijatelje, nego da svesrdno prihvate tu našu pomoć i da zajedno tražimo rješenje, jer ja sam ubijeđena da mi možemo naći rješenje za svako dijete koje na bilo koji način da je skrenulo s puta. I molim vas još samo ovo, kada je u pitanju ovaj nemili događaj, ovaj slučaj, na što treba obratiti pažnju? Na uzrok ili na posljedicu? Nažalost, evo, mi se danas bavimo posljedicom. Da smo riješili uzroke, posljedice ne bi bilo. Znači, uzroci su ti koje moramo da detektujemo, da pronađemo i da rješavamo svi zajedno zajednički problem. Hvala vam za gostovanje. Molim. A naša gošća bila je i profesorica sociologije Smiljana Vomna. Svakako da je mnogo pitanja i dalje bez odgovora. Ko je u ovom slučaju u potpunosti zakazao, koliko sistem, koliko društvo, kao šta je i ko treba uraditi da bi ovaj događaj bio spriječen? Kako je naoružan učenik ušao u školu, otkud mu pištolj, kako sa nepunih 14 godina zna rukovati vatrenim oružjem, kao je li zvanično njegovo devijantno ponašanje poznato nadležnim, te zašto niko nije ranije reagovao? Okolnosti koje su dovele do ovog događaja predmet su istrage nadležnih organa. Pitanje je to za koje se nadam da ćemo u narednim danima dobiti odgovore. Amina. Dino Durmić uvijek s ključnim pitanjima na mjestu događaja i tačnim pravovremenim informacijama. Dino, hvala tebi i tvojim sagovornicima. A ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić zatražio je hitnu reakciju svih nadležnih organa da bi bile spriječene tragedije poput današnje u Lukavcu. Ako nismo u stanju zaštititi djecu, koja je svrha našeg vršenja vlasti? I ne samo sigurnosni sektor, već sve institucije moraju početi bolje raditi, poručuje Nešić. Naglasio je i da je potrebna promjena zakonske regulative u više oblasti. A povodom stravičnog događaja u Lukavcu, Vlada Federacije donijela je niz zaključaka. Između ostalog, poduzeće neophodne mjere prevencije da bi zaštitili sve u obrazovnim ustanovama. Radit će na jačanju saradnje između obrazovnih institucija. Također, Vlada će preko Ministarstva unutrašnjih poslova staviti na raspolaganje sve kapacitete da bi otkrili motive koji su doveli do ovakvog dijela. Nešto ranije, federalna ministrica obrazovanja i nauke najavila je za petak održavanje hitne sjednice svih 10 kantona na kojoj će biti razgovarano o sigurnosti u školi. A priori pitanje jeste ovdje, dakle, kako rješavati pitanje centara za socijalni rad prije svega, jer je ovo društveno rasprostranjen problem, dakle, duboko ukorijenjen u ovom društvu, ne samo kod nas, već jedan globalni trend koji se, dakle, nastavlja. Ja zaista izražavam svoju duboku zabrinutost i, evo, zabrinutost u pogledu onoga što će se tek dešavati. Dakle, hitne mjere se moraju poduzeti. Rad Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ponovo je u fokusu političkih zvaničnika iz Republike Srpske. Nakon izjave predsjednice Ustavnog suda Valerije Galić da postoje politički pritisci, stiže reakcija iz Banja Luke. Ponovo optužuju da je Ustavni sud političko tijelo koje ne štiti Ustav. Ustom stiže informacija da će jedini sudija iz reda srpskog naroda u Ustavnom sudu Zlatko Knežević napustiti ovu poziciju. O tome je navodno obavijestio Narodnu skupštinu Republike Srpske. Gotovo dva mjeseca je prošlo od poziva Narodne skupštine Republike Srpske da sudija Zlatko Knežević napusti funkciju u Ustavnom sudu BiH. Iz entitetskog parlamenta danas stiže informacija. Knežević, koji je trenutno na bolovanju, poslao im je obavještenje da će tokom ove godine tražiti da ode u prijevremenu penziju. Mislim da je on postupio po svojoj savjesti, da je to sa jedne strane
čuvanje vlastitog digniteta i digniteta sudske funkcije koje obavljava, sa druge strane poštovanje odluka Narodne skupštine, odnosno poziva da podnese ostavku i da je to, da kažemo, vrlo korektno i racionalno, nešto što niti uznemirava realnost, niti proizvodi afere. Knežević se nije javljao na naše pozive da bi potvrdio ili demantovao pomenute navode. Posjećamo, samo dan ranije, predsjednica Ustavnog suda rekla je da se Knežević nakon bolovanja vratio na posao. On je zaključio bolovanje, trenutno radi i očekujem da će biti na narednoj plenarnoj sjednici u sedmom mjesecu. Imate informaciju da neće možda doći učestvovati? Ne, imam, naprotiv, imam informaciju da će doći na sjednicu i da će sudjelovati u radu. Inače, Galić je napomenula i da su sudije Ustavnog suda izložene političkim pritiscima. Ekspresno joj stiže odgovor od Milorada Dodika. Ustavni sud BiH ovakav kakav je danas, u kojem sjede tri stranca, najbolje pokazuje da BiH nije država, već protektorat dijela međunarodne zajednice koji njome upravlja radi svojih interesa, a ne naroda koji ovdje žive, zato im stranci i zakazuju sjednice. Dodaje i da je Ustavni sud BiH od institucije koja treba da štiti Ustav, onako kako je to i predviđeno Dejtonskim sporazumom, posljednjih godina prerastao u otuđeni centar koji se izdigao iznad Ustava i koji pod utjecajem stranaca i političkog Sarajeva pokušava da kreira neke nove odnose u Bosni i Hercegovini. Sličnog mišljenja su i u opoziciji. Iako gospodin Knežević ispoštuje zaključke Narodne skupštine, a i ne mora, da se razumijemo, onda će Republika Srpska ostati bez svojih sudija Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Uvažavajući činjenicu kako sada radi Ustavni sud Bosne i Hercegovine, to s jedne strane ima smisla, uvažavajući činjenicu da su to podjednako institucije koje pripadaju Srbima koji žive u Bosni i Hercegovini, iz tog ugla to nema smisla. U slučaju da Knežević zaista napusti funkciju, prema pravilniku ne može doći do blokade rada Ustavnog suda BiH, nego plenarna sjednica može biti odgođena samo jedan put. Ustavni sud Bosne i Hercegovine teoretski može da radi sve dok ima pet sudija, bez obzira da li su sudije koji čine tih pet sudija, inostrane sudije, domaće, iz jednog ili iz drugog entiteta. Međutim, što se smanjuje broj sudija od 9 ka 5, usvajanje odluka je sve teže i teže, jer za svaku odluku, bila ona pozitivna ili negativna, potrebno je da pet sudija digne ruku. To znači ako, primjera radi, sudija Knežević ode u prijevremenu penziju, sud će imati 6 sudija. Da bi se neka odluka donijela, potrebno je ubijediti 5 od 6 sudija da glasaju za neku odluku, što je znatno teže nego kada imate 9 sudija. Međutim, iz Republike Srpske stiže poruka da nisu sigurni da će Ustavni sud moći raditi bez srpskih sudija, posebno zbog činjenice da u malom vijeću Ustavnog suda ne sjede strane sudije. Pozivanje sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda da podnesu ostavke predstavlja jedan od najopasnijih antidejtonskih poteza od 1995. godine do danas. To je udar na temelje Dejtonskog mirovnog sporazuma i Ustava Bosne i Hercegovine, izjavio je Denis Bećirović, član predsjedništva naše zemlje, komentirajući povlačenje sudije Zlatka Kneževića. Bećirović je pozvao zemlje svjedoke Dejtonskog mirovnog sporazuma da hitno reaguju i najoštrije sankcionišu rušitelje ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. Federacija je odbila raspodjelu novca od akciza na gorivo prema kojoj bi Republika Srpska dobila 80 miliona maraka. Naime, Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje nije postigao dogovor o raspodjeli novca između entiteta i Brčko distrikta, a koji je prikupljen akcizama na gorivo. Vlasti iz Republike Srpske su tražile da se novac raspodjeli na osnovu privremene odluke iz 2009. prema kojoj bi oni dobili 85 miliona, Federacija 128 miliona, a Brčko distrikt 4,3 miliona maraka. Međutim, tome su se usprotivili ministar financija Federacije Toni Kraljević i ekspertni član iz Federacije Zijad Krnjić. Samir Efendić, predsjednik Stranke za Bosnu i Hercegovinu, demantovao je sve informacije da će ovu stranku napustiti pojedini zastupnici. Podsjetio je da SBiH nije dio parlamentarne većine na federalnom nivou jer nikad ne bi sudjelovali u radu vlade koja je, kako tvrdi, imenovana na nelegalan način. U kantonu Sarajevo kaže da ostaju dio većine iako nisu zadovoljni dinamikom rada. Naši zastupnici nisu prekršili zakletvu datu u parlamentu Federacije BiH. Izričit je bio predsjednik stranke za Bosnu i Hercegovinu, posjetivši na odluku visokog predstavnika Kristijana Šmita, kojom je odblokirao imenovanje federalne vlade. Iako će djelovati kao opozicija, iz njihovog pravca neće stizati samo kritike, tvrdi Efendić, već aktivne i kvalitetne odluke.
I svi oni koji su dali prednost jednoj odluci visokog predstavnika u odnosu na ustav koji je njome prekršen, na neki način prekršili su svoju zakletvu. Naš klub sve ono što bude dobro na dnevnom redu parlamenta federacije podržati, naravno zbog građana, sve ono što bude loše najoštrije i najdetaljnije kritikovati. Nerad zastupničkog doma federalnog parlamenta koji duže od mjesec ne zasjeda okarakterisao su sramotnim i neodgovornim prema građanima. Naredna sjednica ovog doma zakazana je za 21. juni, a ključna tačka dnevnog reda bit će glasanje o novom sudiji Ustavnog suda BiH. Prvorangirani je Marin Vukoja. Iz SBiH zahtijevaju više kandidata za ovu poziciju pred federalnim parlamentarcima. Ne pojedinačno ime, nego koliko će doći kandidata na federalni parlament. Mi smatramo da bi zaista bilo loše za federalnu demokratiju da dođe samo jedan kandidat, jer je riječ o vrlo bitnom pitanju koji determiniše, dakle, ne godine, nego desetljeća pravosuđa, dakle, na području Bosne i Hercegovine. A SBiH je odlučan da u kantonu Sarajevo bude dio političke većine koja će obnašati vlast u narednom periodu, iako nisu zadovoljni ispunjenjem smjernica i sporazuma koje su ranije potpisali sa strankama Trojke. Kažu da nema dileme da ostaju u koaliciji. Stranke Trojke imaju dovoljan broj skupštinskih mandata i da mogu napraviti vlast i bez stranke za Bosnu i Hercegovinu. Ali mi kao faktor političke stabilnosti smo ipak odlučili da budemo dio te većine, kako bi našim aktivnostima doprinijeli da ta politička stabilnost bude na jednoj višoj razini. Vođeni programskim ciljevima za jačanje suverene i demokratske BiH, neće pristati na državu koju kroje stranci, upozoravaju iz SBiH. Ustav BiH mora se poštovati borbom za odluke koje se zasnivaju na jačanju ustavnog poretka, istekli su iz Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Zasjedalo je i Vijeće ministara Bosne i Hercegovine, imenovali su pregovarački tim i članove zajedničkih tijela za sukcesiju bivše Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Za članove zajedničke komisije i šefove ekspertnih timova imenovani su zamjenik ministra odbrane Aleksandar Goganović, zamjenik ministra vanjskih poslova Josip Brkić, viceguvernirka Centralne banke Ernadina Bajrović, direktorica arhiva Bosne i Hercegovine Danijela Mrda i pomoćnik ministra pravde Niko Grubišić. Nataša Grubiša imenovana je za direktoricu Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine. Također ministri su utvrdili i prijedlog sporazuma između Vijeća ministara i Vlade Hrvatske o rekonstrukciji mosta Novi Grad Dvor. Pripadnici srbijanske jedinice specijalne policije Kobre uhapsili su trojicu kosovskih policajaca za koje tvrde da su naoružani do zuba došli u centralnu Srbiju sa terorističkim namjerama. Prema saopštenju policije Kosova riječ je o tri službenika granične kontrole koja su dežurala na kontrolnom punktu u mjestu Tresave na teritoriji Kosova radi sprečavanja korištenja ilegalne ceste za krijumčarenje. Sumnjamo da ih je kidnapovala srpska vojska u znak osvete Srbije za jučerašnje hapšenje zloglasnog kriminalca Miluna Milenkovića Luneta, jednog od vođa organizovanog kriminala i šverca. Ulazak srpskih snaga na teritoriju Kosova je agresija i za cilj ima eskalaciju i destabilizaciju. Tražimo hitno oslobađanje trojice otetih policijskih službenika i pozivamo međunarodne faktore da osude agresorski čin Srbije. Želim da napomenem da pripadnici naše policije nogom nisu kročili na teritoriju Kosova i Metohije i nisu prekršili niti rezoluciju 1244, niti vojno-tehnički sporazum, jer nisu prešli administrativnu liniju. Italija se oprostila od bivšeg premijera Silvija Berlusconija na državnom ispraćaju u kojem su prisustvovale hiljade građana, ali i brojni političari i strani zvaničnici. Službeni ispraćaj 87-godišnjeg milijardera koji je preminuo prije dva dana upriličen je u Milanskoj katedrali. Na dan nacionalne žalosti povodom njegove smrti Italija se uz najviše vojne i državne počasti oprostila od bivšeg premijera Silvija Berlusconija koji je vodio tu zemlju u 4 mandata. Hiljade poštovalaca Berlusconijevog lika i djela, rodbine prijatelje te zvaničnici aplauzom su dočekali kovčeg sa njegovim tijelom koji je unesen u katedralu Duomo. Milanski nadbiskup rekao je da je Berlusconi uvijek imao one koji mu aplaudiraju i one koji ga mrze. Di Silvio Berlusconi. Silvio Berlusconi je zasigurno bio političar, biznismen, neko ko je uvijek u centru pažnje. Ipak u ovom trenutku kada se opraštamo i molimo, šta možemo reći o Berlusconiju? Bio je čovjek sa željom za životom, ljubavlju i uživanjem. Politički protivnici dovode u pitanje ne samo odluku vlade Đorđe Meloni da se upriliči državni ispraćaj, već i da se proglasi nacionalni dan žalosti. Za navijače jednog od najtrofejnijih fudbalskih klubova svijeta Milana ta odluka je neupitna.
Samo jedan predsjednik uzvikivali su ispred katedrale ispraćajući kovčeg sa tijelom Berlusconija, o čijem se nasljeđu pozitivnom ili negativnom i dalje žestoko raspravlja. Nažalost, s njim smo imali loše razdoblje. Mnogo smo izgubili i oporavak ćemo plaćati bar 30 godina. To je moje mišljenje. Mislim da je bio veliki čovjek. Prema svima je bio isti. Sa svima se ophodio na isti način, bilo da je riječ o svjetskom lideru ili običnom čovjeku. Voljeli ga ili ne, većina Italijana identificira bivšeg višegodišnjeg premijera i lidera stranke Forza Italija, te medijskog mogula kao najutjecajniju figuru u toj zemlji proteklih nekoliko decenija. Nakon državnih počasti u Milanskoj katedrali, kovčeg sa tijelom preminulog 87-godišnjeg Silvija Berlusconija vraćen je u vilu San Martino u blizini Milana, gdje će biti sahranjen u porodičnom mauzoleju. Marko Milošević, sin haškog optuženika i bivšeg predsjednika Srbije Slobodana Miloševića, otkrio je u Rusiji spomenik svom ocu. Nakon više od 20 godina, Milošević, koji je na Interpolovoj potjernici zbog organizovanog kriminala, pojavio se u javnosti i to u društvu osnivača i vođe ruskog motokluba Noćni Vukovi Aleksandra Zaldostanova, inače bliskog prijatelja Vladimira Putina. Mi smo bili proba onoga što se dogodilo u Rusiji i što se sada događa u Ukrajini. Jugoslovenski ratovi su isti. Mi smo, nažalost, bitku izgubili, ali rat, nadam se, nismo. Na našim greškama i na našoj sudbini Rusi su naučili lekciju i pobjedit ćemo. Vrhovni sud Federacije Bosne i Hercegovine potvrdio je oslobađajuću presudu komandantu 502. brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine Hamdi Abdiću Tigru u predmetu Vlado Šantić. Time je odbačena žalba tužilaštva Unsko-Sanskog kantona. Abdića i još petoricu pripadnika njegove vojne formacije teretilo se za otmicu i likvidaciju generala HVO-a Vlade Šantića. Vlada Federacije na današnjoj sjednici donijela je zaključak da će podnijeti krivične prijave zbog Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Podsjećamo, Vlada Federacije pokrenula je proceduru imenovanja svojih članova UKC, a Vlada Tuzlanskog kantona donijela je odluku da poništi upravljačka prava Federacije. U selu Šurmanci u općini Čapljina posljednjih dana zabilježeno je više slučajeva devastacije kuća Bošnjaka i tamošnjeg mesdžida. Pričinjena šteta na mesdžidu djelo je dvojice tinejdžera, a prijavili su ih njihovi očevi koji su ih doveli pred mesdžid da bi se izvinili. Očevi će, kako su kazali, nadoknaditi štetu. Naša ekipa svjedočila je tom događaju, ali akteri nisu željeli da ih se snima. Dobar dan, dobrodošli u lijepo selo Šurmanci. Ja sam Enes Tikveša, stanujem u Šurmancima, radim u Šurmancima. Izjavu prekida dolazak dvojice ljudi koji kažu da su pronašli počinitelje i da su to njihovi sinovi, dva tinejdžera. Pred kamere nisu htjeli. Ja sam ovdje shvatio da ovo Šurmančani, moja braća Hrvata, nisu uradili. Ali djeca ko djeca. Svuđe su i moje dijete more sutra ili njegovo nešto. Roditelji su doveli svoju djecu, kazali to, hvala im, pozdravljam im vječno. I oni su moji prijatelji vječiti, bili i ostali. Završeno. Mimo kamera svjedočili smo ljudskosti s obje strane. S jedne roditelj koji otkriva i priznaje grešku svoga djeteta, a s druge osoba spremna na praštanje. No policija i lokalna zajednica i dalje moraju raditi na otkrivanju počinitelja devastiranja nekolicine kuća u Šurmancima. Ja pozivam da posebno, dakle, naše organe policije da osiguraju sigurnost ne samo našim džematljama u Šurmancima, nego svim ljudima, brate, u našoj državi, jer nema nam opstanka na drugi način. Inače, šurmanački Bošnjaci i dalje čekaju na potpunu obnovu svojih kuća. Premda u njima ne žive stalno, svakodnevno dolaze na svoja imanja, dijeleći sudbinu s brojnim prognanicima diljem zemlje, posebice u ruralnim dijelovima, koji se s pravom osjećaju zaboravljenima, ma kako god se oni zvali. Gledali ste Dnevnik, Darija Mehmedović ima aktuelnosti sa sportskih terena, a nakon toga očekuje vas i novo izdanje emisije Odgovorite ljudima. Hvala na pažnji i doviđenje.